Na programu Radio Televizije Zaječin grada sledi najnovije izdanje informativne emisije Dan. Nemačka kancelarka Angela Merkel nalazi se u Prištini, gde je dočekana uz najviše državne počasti. Ciljane posete je obilazak nemačkih vojnika stacioniranih na Kosovu. Merkelova je dočekana od strane predsjednika vlade Kosova Hašima Tačija i većine njegovih zamenika i ministera. Angela Merkel je zatražila od Prištine konstruktivan pristup dijalogu sa Beogradom. U razgovoru sa Srbijom jasno smo rekli šta želimo. Verujemo da Kosovo i Srbija mogu pronaći rješenje za slobodnu trgovinu, graničnu saradnju i zainteresovani smo da na Kosovu ne bude paralelnih struktura, rekla je Angela Merkel posle susreta sa Tačijem. Dijalog nije jedna od opcije, već jedina mogućnost za rešavanje problema između Kosova i Srbije. Ali ovaj dijalog ima smisla samo kada se sprovedu svi sporazumi, što se i očekuje od Srbije, poručio je Hašim Tači. Stalni predstavnik Rusije u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, Vitalij Čurkin, izjavio je da bi u sredu Savet bezbednosti trebalo da glasa o nacrtu rezolucije o formiranju međunarodnog mehanizma za istragu trgovine organima na Kosovu. Kako je naveo ruski ambasador, nacrt rezolucije sastavili su pre nekoliko meseci Rusija i Srbija. Autori nacrta rezolucije pozivaju sve države i pravna lica da sarađuju sa Euleksom i specijalnim predstavnikom Generalnog sekretarijata Ujedinjenih nacija i pružaju im pomoć u vidu dostavljanja informacija, činjenica i dokumenata koje se tiču istrage. Nacrt također sadrži preporuku Euleksu da obezbedi pouzdan sistem zaštite svedoka, navodi agencija ITER-TASS. Ova agencija citira predstavnika za štampu Ruskog ministarstva inostranih poslova Aleksandra Lukaševića, koji kaže da takav stav proizilazi iz krajnje nezadovoljavajuće situacije u vezi sa zaštitom svedoka na Kosovu, što je potvrdio i Savet Evrope. U Srbiji je od januara prošle do septembra ove godine oko 4.000 malih i srednjih preduzeća više ugašeno nego otvoreno. Tako je prema ocjeni ekonomista izgubljeno oko 40.000 radnih mesta. Predstavnici vlasti često poručuju građanima da ne čekaju da im da posao, već da i sami pokreću sopstveni biznis. Oni koji su ih poslušali žale se kako je više prepreka nego olakšica. Jovana Tanacković iz Agencije za privredne registre kaže da se plaća naknada za registraciju koja košta 4.500 dinara za privredna društva i 2.140 dinara za dobijanje matičnog broja. Računi se uvećavaju po izlasku iz APR-a. Tako je najmanji doprinos 9.000 mesečno za jednog zaposlenog. Knjigovođa košta od 5 do 10.000 mesečno. Firmarina od 10 do 100.000 mesečno za mala preduzeća. Tu je i naknada za korišćenje građevinskog zemljišta, a ima i onih koji moraju da plate 2 muzička dinara, što je oko 21.000 dinara. Računica je da se bez 5 do 6.000 evra ne može ni zamišljati o pokretanju biznisa. Za početnike u Srbiji država je obezbedila start-up kredite, ali njih dobije 5 do 9% preduzetnika. O eventualnim novim merama pomoći u Ministarstvu ekonomije nisu želeli da govore pre usvajanja budžeta za sljedeću godinu. Srpska napredna stranka je ocenila da budžet za 2012. godinu može biti razoran, a ne razvojan, i optužila vladu Srbije da je predlog budžeta proklamovana nova ekonomska doktrina, privilegije do posljednjeg dana i po svaku cenu, rekao je između ostalog Marko Đurić, funkcioner Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka ocenjuje da je predlog budžeta razoran, a ne razvojan, i da se njime ponovo uspostavlja svaki mogući preduslov za dalje siromašenje građana Srbije, za dodatno zaduživanje Srbije. Stvaraju se uslovi da politička klasa koja Srbiju razara već 20 godina očuva apsolutno sve svoje privilegije, ali i da stekne neke nove, pošto je između ostalog budžetom u ovim uslovima izuzetno teške krize predviđeno dodatno opterećenje građana zapošljavanjem novih 3.000 ljudi u javnom sektoru. Sve ovo naravno u uslovima u kojima Srbija punih 8 godina nema završni račun za budžet iz prethodnih godina, što je nešto što je nezamislivo u svakoj normalnoj demokratskoj zemlji. Naime, izostanak završnog računa samim po sebi podrazumeva izostanak svake ozbiljne kontrole onoga na šta su sredstva koja svi zajedno izdvajamo potrošena. I to u normalnim zemljama sa sobom povlači i krivičnu odgovornost.
Srpska pravoslavna crkva danas slavi svetog Nikolu Čudotvorca, jednog od najvećih hrišćanskih svetitelja, zaštitnika putnika, moreplovaca, ribara i splavara. Procenjuje se da oko polovina pravoslavaca u Srbiji slavi svetog Nikolu, koji je i hramovna i manastirska slava Srpske pravoslavne crkve. Posvećeno mu je više od 600 crkava. Sveti Nikola je rođen u gradu Patara u oblasti Likije u Maloj Aziji, od roditelja Teofana i None u vreme rimskog cara Valerijana. Još kao dete pokazivao je neobične duševne darove. Kada je odrastao i izučio škole, želeo je da pristupi u sveštenički čin, pa ga je njegov stric, arhijepiskop, proizveo za sveštenika grada Mira. Svoj duhovni život počeo je u manastiru Novi Sion, gde se zamonašio. Posle smrti roditelja razdelio je siromašnima svu nasleđenu imovinu. Prema predanju, vođen čudesnim glasom, krenuo je u narod da širi veru, pravdu i milosrđe i već je svojom pojavom donosio utehu, mir i dobru volju. Sveti Nikola pada u vreme božićnog posta, pa vernici pripremaju isključivo postnu hranu. U nastavku informativne emisije Dan, aktuelnosti iz našeg kraja, za koje je i danas zadužen naš dopisnik Milorad Cvetković. Zbog dva sprata poznate leskovačke osmospratnice pred Privrednim sudom u Beogradu krajem januara bit će nastavljeno suđenje u parnici između grada Leskovca, koji ima pravo na utvrđivanje svojine na delu objekta osmospratnice po tužbi protiv Jugobanke u stečaju. Gradski javni pravobranilac ističe da je 9. novembra pred Privrednim sudom u Beogradu održano suđenje u parnici između grada Leskovca, koji ima pravo na utvrđivanje svojine na delu objekta po tužbi protiv Jugobanke, Agencija za osiguranje depozita, koja je stečajni upravnik nekadašnje Jugobanke AD Leskovac, koja je dugo godina koristila deo Leskovačke osmospratnice, 28. marta ove godine raspisala je oglas za prodaju tog dela zgrade po ceni od 292 evra po kvadratnom metru. Ali je gradsko javno pravobranilaštvo i lokalna samouprava podneli predlog o donošenju privremene mere, jer u gradu ocenjuju da je u pitanju njihov prostor. Ovaj sudski spor se nastavlja. U selu Gornje Stopanje uveliko se gradi osnovna škola, a dok radovi ne budu okončani, učenici putuju do osnovne škole Trajko Stamenković, koja se nalazi u leskovačkom naselju Dubočica. U gradnju školske zgrade ulaže se oko 20 miliona dinara, a najveći deo sredstava obezbeđen iz budžeta grada Leskovca i sredstvima Republike u okviru poznatog programa pomoći građevinskoj operativi. Objekat osnovne škole u Gornjem Stopanju prostiraće se na oko 400 kvadratnih metara, a trebalo bi da bude završen do početka drugog polugodišta ove godine. Razlog kašnjenja u gradnji ove moderne osnovne škole uslovljen je također i uvođenjem centralnog grejanja, koje nije bilo predviđeno prvobitnim projektom. Pored ove, u Leskovcu će početkom naredne godine još nekoliko seoskih sredina dobiti savremene i uređene školske objekte. Ne samo pored hemijske škole, gde se pre nekoliko dana dogodila teška nesreća kada je džip nesavesnog vozača bukvalno uleteo u dvorište, već i pored druge škole u Leskovcu ne postoji saobraćajna i vertikalna signalizacija. Do sada, nažalost, nijedna prijava nije podneta, a nadležni odgovornost prebacuju jedni na druge. Na regionalnim putevima nisu dozvoljeni takozvani ležeći policajci koji usporavaju vožnju, ali u blizini većine škola nema ni horizontalne ni vertikalne signalizacije, koje bi upućivala vozače na manju brzinu i obaveštavali o postojanju škole. Ova nesreća, slažu se svi građani Leskovca, treba da posluži kao nauk i kao crveno svetlo da se hitno svima obezbedi maksimalna bezbednost u saobraćaju. Učenici Antigona Sulja iz tehničke škole Nikola Tesla u Medveđi, Dalida Muškić iz Prijepoljske i Danilo Cerović iz gimnazije u Prokuplju pobednici su likovnog takmičenja za kalendar programa Evropskog partnerstva pod nazivom Progres za 2012. godinu. Dobitnicima su uručene nagrade, videokamere i digitalni fotoaparati, a tema konkursa Srbija zagrlje civilizacije bila je kompleksna, ali su mladi umetnici vrlo kreativno odgovorili na nju i pokazali da bogatstvo različitosti čine prave vrednosti Srbije. Na ovaj konkurs je stiglo 119 radova iz 27 škola i 25 opština južne i jugozapadne Srbije.
U galeriji Leskovačkog kulturnog centra otvorena je izložba akademskog slikara Borislava Đukanovića, profesora Filozofskog fakulteta u Nikšiću. Izloženo je 40 radova u stilu ekspresionizma sa motivima iz Venecije, Crne Gore i Srbije. Umetnik je do sada imao više samostalnih izložbi u Crnoj Gori i Srbiji, a najviše u Beogradu. Izložba slika Borislava Đukanovića bit će otvorena do kraja godine i bit će prodajnog karaktera. U Leskovačkom kulturnom centru ističu da će sav prihod od prode slika biti namenjen humanitarnim potrebama. Vesti sporta. Na dnevnom međunarodnom plivačkom mitingu u Nišu plivački klub Leskovac osvojio 2 medalje u konkurenciji od 510 takmičara iz 5 zemalja. Miljana Marković osvojila je srebrnu medalju na 200 metara prsno, a Marija Stojiljković bronzenu na 50 metara. Pored plivača iz Srbije, na mitingu u Nišu bilo je takmičara iz Makedonije, Grčke, Slovenije i Bugarske. Bile su to aktuelnosti sa juga Srbije, koje za informativnu emisiju Dan radio televizije Carični grad pripremio Milorad Cvetković. U Srbiji utorak oblačno sa snegom uz formiranje manjeg snežnog pokrivača. Prepodne postepen prestanak padavina. Duvaće slab do umeren severozapadni veter. Minimalna temperatura od minus 3 do 1, maksimalna dnevna od 1 do 3 stepena. Biometeorološke prilike će biti nepovoljne za sve hronične bolesnike, a naročito za kardio i cerebrovaskularne bolesnike i reumatičare. Preporučuje se adekvatno odevanje jer će maksimalna temperatura biti u domenu hladno, a osjećaj hladnoće dodatno pojačan usled vetra. Bili su ovo vesti radio televizije Carični grad. Svima vama koji danas slavite, želim vam srećnu krsnu slavu i da je provedete u miru i zdravlju. Naravno, svima preporučujem i da ostanete uz program radio televizije Carični grad, a možete nas pratiti i putem interneta rtvcaričingrad.rs. Tu je naša Facebook strana ili YouTube kanal, pa kako kome odgovara. U svakom slučaju, hvala na pažnji i ostanite uz nas.